Ove sedmice u četvrtak od 20:05 na programu televizije M pogledajte novo izdanje emisije Intervju sa. Naša ovo nedjeljnja gošća biće Sanela Šimun, saradnik za odnose s javnošću Turističke organizacije Republike Srpske. Saznaćemo sve o turističkim trendovima u Republici Srpskoj, uključujući podatke o broju posjetilaca i noćenja. Dotaknućemo se i seoskog turizma, bogate kulturno-istorijske baštine, kao i značaja vjerskog turizma i manifestacija koje privlače turiste iz cijelog svijeta. Ne propustite priliku da čujete detalje o razvoju turističkih destinacija i specijalnim događajima koji čine Republiku Srpsku prepoznatljivom na turističkoj mapi. Pridružite nam se u četvrtak od 20:05. Vaša Televizija M.